Novinari iz Bosne i Hercegovine, iz redakcija Federalne televizije, Pinka, OBN-a, Hajata, BHT-a, Radio televizije Republike Srpske, zatim nezavisnih novina, portala Kliks itd. imali su priliku u Ankari razgovarati sa zamjenikom turskog premijera Recep Tayyip Erdoğana, gospodinom Bulentom Arinčom. Bilo je riječi o protestima u Turskoj, ali i o dešavanjima i situaciji u Bosni i Hercegovini. U Ankari je i naš urednik informativnog programa Sedin Čenan. Sedine, pretpostavljam da se čujemo, telefonske linije rade. Čujemo se. Lijep pozdrav iz Sarajeva. Evo, kako zvanična Ankara gleda na proteste u svojoj zemlji, ali evo, na ova dešavanja i u našoj Bosni i Hercegovini. Pa evo, protesti ovdje izgleda ne zabrinjavaju previše zvaničnu Ankaru. Oni ističu da građani imaju pravo na demokratsko iskazivanje nezadovoljstva i da je vlada od prvog dana spremna za razgovore sa predstavnicima ekoloških udruga koje su pokrenule proteste u cilju očuvanja parka Gezi. Međutim, u jednom trenutku su protesti poprimili sasvim drugu dimenziju. Naime, neke manje, kako ih je Arinč nazvao, ilegalne grupe zloupotrijebile su legitimne zahtjeve građana kako bi izazvali nerede i zatražili Erdoğanovu ostavku. U tome su im, ovo što je interesantno, kaže Arinč, pomogli i neki mediji objavljivanjem jednostranih informacija. Arinč je tako rekao da je CNN proteste prenosio 8 sati uživo, kao da je u pitanju neki ogromni požar. Zamjerio je i na izvještaju BBC-a i Al Jazeera, optužujući da su ciljano išli na narušavanje ugleda Turske na međunarodnom planu, te da su cijelu situaciju napadno poredili sa arapskim proljećem, kazavši da takvo poređenje nije moguće, te se još zapitao zašto to nisu poredili sa Wall Streetom i njihovom policijom ili sa demonstracijama u Grčkoj. Ono što je najvažnija vijest ovdje je to da se situacija u Turskoj smiruje i da je, kako kažu iz vlade, sve pod punom kontrolom, a premijera Erdoğana ovdje u subotu i nedjelju očekuju dva obraćanja građanima u Ankari i Istanbulu, gdje se prema najavama domaćina očekuju milioni pristalica njegove partije. Što se tiče Bosne i Hercegovine, prvo bih da kažem par riječi o Arinču, kako bi naši gledalci dobili jednu bližu sliku o tom čovjeku i onome što govori o našoj zemlji. Naime, on je u više navrata boravio u Bosni i Hercegovini kao predsjednik Turskog parlamenta. Još je prije 15 godina postavio kamen temeljac za obnovu starog mosta u Mostaru. A njegova snaha, isto interesantno, je izvjesna žena Imamović iz Tuzle. U Turskoj on važi za najbližeg premijerovog saradnika. Erdoğan ga zove starijim bratom, to se ovdje na turskom kaže abej i znači visoko poštovanje. Arinč je najviše vremena i prostora, govoreći o Bosni i Hercegovini, posvetio ekonomiji i političkoj ulozi Turske na Balkanu, gdje, kaže, žele uspostaviti prijateljske odnose između naroda, parlamentaraca, vlada itd. Što se ekonomije tiče, istaknuo je da je politička stabilnost osnova za snažan ekonomski sistem. Turska ima ogromni interes da ulaže u Bosnu i Hercegovinu, a to se i vidi činjenice da brojne turske, kako državne, tako i privatne kompanije, već imaju svoja predstavništva u našoj zemlji. Sa naše strane traže samo da pojednostavimo procedure za ulaganja, da investitori osjete sigurnost, da birokratija učini zemlju lakšim mjestom za investitore. Arinč kaže da je to posebno naglašavao i u susretima sa članom predsjedništva Bakirom Izetbegovićem. Posebno je istaknuo zainteresiranost Turske za ulaganje u oblasti cestogradnje te investiranje u oblasti hidroenergije. Rekao je da Bosna i Hercegovina ima ogromnu šansu za uspjeh na polju turizma, da već i dva turska avioprevoznika lete za Bosnu i Hercegovinu, ali da na tom polju moramo uveliko poboljšati usluge u segmentu usluga se malo poboljšati. Arinč privatno kaže da najviše voli da odmara u Mostaru uz obalu Neretve i nije isključio mogućnost da će već ovog ljeta boraviti u Mostaru. Sedine, evo, moram dozvoliti da završiš do kraja, ne mogu urednika, ne smijem urednika prekinuti. Šalo na stranu, je li bilo nekih konkretnih političkih poruka tokom razgovora, tokom susreta? Pa nije bilo nekih konkretnih poruka. Turci kažu da zvanična Ankara te političke poruke upućuju direktno na sastancima sa predstavnicima BH vlasti. Bila je jedna, međutim, poruka građanima i narodima Bosne i Hercegovine koja glasi: ne osvrćite se na prošlost, koračajte ka budućnosti. Njihova želja je da svi u Bosni i Hercegovini budu jedinstveni i složni u borbu za
dobrobit države i da svi konačno shvate da je Bosna i Hercegovina jedna i da nema druge Bosne i Hercegovine. Sve ovo Arinč bi evo, trebao ponoviti i u skoroj posjeti našoj zemlji, gdje bi trebao doputovati krajem ovog mjeseca, te prisustvovati manifestaciji Dani Ajvatovice. U okviru posjete svakako bi bilo i nekoliko zvaničnih sastanaka, planirana je posjeta univerzitetu u Zenici te turskim vojnim trupama u tom gradu.